Dobre, večer, još jednom pozdravio na početku ovog stola koji je kako je misla teče rekao. Nosi naslov etika i znanost, etika u znanosti i etika znanosti. Može li znanost dati odgovor? E pa o tom pitanju raspravljat ćemo večeras sa troje naših gostiju. Evo krenut ću ovako s ove moje strane. Mislim je već predstavio dr. Svan Marušić. Ja još mogu da pročeo sa katedre za anatomiju, urednica niza priznatih znanstvenih časopisa. Nakon nje u sredini dr. Neven Cesarić, dr. filozofije sa Zagrebačkog sveučilišta, svakako naš najugledniji hrvatski filozof, predavao je i istraživao na nekoliko renomiranih stranih fakulteta i akademskih institucija. I kraj njega dr. Boris Kožnjak, znanstveni suradnik na Institutu za filozofiju, inače zanimljivo, dr. Kožnjak je diplomirao fiziku, a doktorirao filozofiju. Uglavnom, ovaj cijeli festival znanosti ima tu nekakvu dominaciju prirodnjaka, ali evo večeras, ako uključim svoju malenkost, imamo uglavnom troje društvenjaka nasupra jedne prirodnjake. Nadam se da se neće otkreći osjećati diskriminira. Evo, počet ću sa doktoricom Marušić. Kad sam malo gledao nekakve crte iz njezinog životopisa, među ostalim, vidio sam da ste vi članica vodstva Equator Networka. To je međunarodna inicijativa za transparentno i točno izvješćivanje o medicinskim istraživanjima. E sad, kako je nama zapravo večeras tema etičnost u istraživanju, morala, čestitost, sad ja vas pitan ne bi li na neki način etičnost trebala biti inherentna znanstvenom istraživanju kao pokušaju pronalaska nekakve objektivne istine? I što se vam čini, možda postoje nekakva empirijska istraživanja, jesu li znanstvenici etični općenito? Kako je nekakva stupanj etičnosti znanstvenika u odnosu na ovu, kako se jedno, ovu običnu populaciju? Eto za početak. Ako vidimo, da se sluči. Dakle, ja sam medicina i nisam istručena znanosti, tako da ne mogu niti govoriti diskursom društvenih znanosti, nego samo ono kako što imate i ovaj diskurs društvenih znanosti i humanističkih znanosti. Tako da je zapravo jako teško odgovoriti na to pitanje, ja ne bih htjela govoriti bez baš detaljnog uvida u znanje koje mi o tome imamo, dakle ja nisam stručnjak za to. Ali reći ću zapravo dvije stvari. Da u znanosti, barem onako kako danas kad gledate i regulaciju znanosti, jer onda kad vidimo da postoji problem etičnosti, o čemu smo govorili i do sada, da postoji na način kako ćemo mi sad to regulirati. Šta je etika, a šta je ono što se zove znanstvena čestitost ili visoki integritet, to je znanstveni integritet. Tako da vi imate etiku u znanosti kao kako se vaš rad u znanosti odnosi u odnosu na moral, dakle na moralne postavke, a research integrity, to je znanstvena čestitost, je kako se pridržavate standarda, dogovornih standarda znanstvenog, dakle odgovornog znanstvenog istraživanja. I tu onda dođe definicija što je to znanstvena čestitost, što je to varanje u znanosti i sl. Dakle, različite za njega različite definicije. Dakle, morate prvo razlikovati te dvije stvari. Da mi ne samo da trebamo biti moralni u tome, a onda opet dolazimo do definicije što je to moral. Jer je to moralizam, dakle moralno promišljanje, ili postoje neki inherentni moral o kojem mi ne mislimo ili donosimo, što neki teoretičari tvrde kao Hajk, da mi moralne odluke donosimo intuitivno, a razum upotrebljamo samo da bi justify, dakle, da bi objasnili našu moralnu odluku. A s druge strane, postoje onda i pravila koja kažu da je moralno, nema ono, dakle ovako se treba odgovorno raditi znanost, pa se onda propisuju, kao što imamo odbor za zdravstvenu etiku, propisuju se protokoli po kojima se nešto radi i slično.
to su dvije stvari. A s druge strane, imate doista istraživanja, i to u slučaju zabijeti jer smo mi isto radili neka od njih, gdje smo gledali kakav je moralni izazim, dakle ovo moralno promišljanje, smo vidjeli da se ono mijenja i da propada u studenta medicine kad dođe na kliničke godine, recimo, zanimljivo. I da je povezan sa makijavelizmom. Dakle, ljudi koji što su skloni makijavelističkim, dakle, manipulacijom ostalih ljudi općenito u društvu, da imaju veću sklonost da kradu i da varaju. A nedavno odavljeno izraživanje koje je pokazalo na jednom velikom uzorku da je upravo znanstvena nečestitost, dakle varanje u znanosti, povezano sa crtama makijavelizma kao osobnosti ljudi. Dakle, to je po meni još uvijek jedno veliko neistraženo područje gdje mi još puno trebamo saznati o fenomenu uopće toga i provesti kao kvalitativno istraživanje, da bi uopće razumjeli zašto ljudi varaju, kako varaju, što to znači. Ono što vi jako malo nasumitno zapravo pledirate za jasno razlikovanje u biti moralnog znanosti i znanstvene čestitosti znanstvenog integriteta. Ja mislim da moral je nešto što je ipak malo drugačije od znanstvenog integriteta. Mi se možemo razlikovati nekim moralnim postavkama, ne znam, pošto Hajt ima 6 dimenzija morala i prema svojim političkim opredjeljenjima ćete se razlikovati od drugog dimenzija tog moralnog temelja, ne razuma, nego moralnog temelja. Što onda može biti drugačije, ali opet ćete raditi jednako znanost, da treba biti jednako odgovorna. I na kraju smatrate da ipak postoji povezanost između morala i znanstvenog discipline. Dobro, ovo je ono što ću lako za sljedeće pitanje koje ide doktoru Sesarcu. Ipak kao, pošto dolazite iz filozofije, bavite se i filozofijom znanosti, možete vam sad malo više pojasniti pitanje što je načela doktorica Marušić, što je to etično u znanosti, što je to, što bi to bio moral u znanosti? Znam da je to pitanje zapravo definicije o čemu hoćemo govoriti. To je što je etičnost u znanosti je pitanje koje zvuči kao pitanje koje je na neki način jasno. A mislim da pod tim pitanjem se može skrivati vrlo različita značenja i onda će odgovori biti i različiti. Dakle, da mislim da je teško odgovoriti na to pitanje jednoznačno, jer neko pitanje cilja se kojom intencijom je to pitanje postavljeno. Znači, ne smatrate da nešto baš postoji, kako bih rekao, nekakav jasan, nešto inherentno etično znanosti, etično u znanosti, tako nekako u tom smislu? Pa, mislim da postoji neke vrijednosti koje su ugrađene, ono što recimo Merton zvao nekim fundamentalnim vrijednostima znanosti koje bi trebalo postojati ako znanost funkcionira na način kako bi trebalo zapravo sve ići. Tako da jedna od tih stvari je neko da je objektivnost, recimo, jedna stvar je da neko težite opisati stvari kako ih vidite, a da ne učite na jednu stranu koja vam, recimo, više odgovara zato što biste više željeli da stvari budu tako ili da uvjerite ljude da stvari stoje tako. Tu postoje zapravo problemi, zato što u nekim temama meni izgleda da znanost zapravo ima tendenciju, možda ne znanost sama, nego većina znanstvenika zapravo da teži prikazati teorije o nekom području na taj način koji je u skladu sa njihovim političkim uvjerenjima. Ako je to nešto što izlazi izvan okvira, onda neko su skloni zapravo to nekako ili prešutjeti ili ocijeniti strožim kriterijima, tako da neko postoji taj bajas i neobjektivnost i pristranost koja je strana znanosti kao nekom procesu kako mi zamišljamo da bi ona trebala funkcionirati. Možda neko, ne mogu sad ulaziti u to i davati primjere. Ja ću zapravo u ovom svom izlaganju sutra navečer reći nešto malo više o tome kakav je odnos između politike i znanstvenog teoretiziranja o nekim osjetljivim temama.
To je samo što se gleda na vezi. Ja sam samo htjela ilustrirati nekad možda razliku između etike i morala. Dakle, ja sam otkrila neku novu bakteriju. Ja smatram da ona izaziva neku bolest. Način na koji bi ja to mogla testirati je da ta dan ljudima i da vidim hoće li oni dobiti neku bolest. To zapravo ne bilo etično, jer stavljam ljudi listik da mogu dobiti neku tešku bolest. Ja? A šta kada to dam sebi? Pa onda na sebi dokaže da je to doista ta bakterija uzrok jedne važne bolesti. Što je doista napravljeno. Pa u Australiji su dva znanstvenika nisu to mogla napraviti na pacijentima, kad sam izolirala Helicobacter pylori, dakle ono što izaziva čir na želucu, su dali sebe. I na sebi smo replicirali bolest u svim stadijima, od trenutka kad su uzeli bakteriju, do trenutka kad su razvili čir, baš gastritis, gdje nisu baš došli do čira, i time su potvrdili da je ta bakterija uzrokovana. Gdje je tu etika, gdje je moral? Oni su možda moralno postupali, ali pitanje su li etično postupili, jer su sebe, ovdje kao liječnici, izložili rizik i štetu. E, dakle, nekad većina pitanja i problema koje imamo u etici i znanosti nije crno bijelo, nego je siva. I uvijek iz nečega se sive će onda možda drugačije izgledati. Ja da sam kirurg i da hoću probati novu intervenciju, i da, će, da znam da je 60 ili 80% šansa da će pacijent umrijeti, možda će ipak probati, možda će i pacijent htjeti da proba, makar je možda bilo nezatišno. Dakle, uvijek imate i ravnotežu između štete, koristi i boljitka koji možete potvrstiti postupno. Ali zbog čega bi nužno to bilo neetično? Ako je recimo, pa da znam, ali recimo ako je 80% šanse da pacijent umre pod operacijom. Ako je 100% šanse da će umreti bez operacije. Što ne, onda? Ne, ako je 60-80%. Da. Ako je samo mali pomak, hoće li probati ili neće biti. A što bi zapravo, samo još jedno pitanje za doktora Sesarića, govorili ste o nekakvom težnji za objektivnošću u znanosti. Bili to zapravo i prepisali ste o nekakvom znanstvenom integritetu, čestitosti, ili etici više istraživanja? Pa ne znam, meni zapravo čestitost izgleda zapravo kao nešto što bi se moglo podvesti pod etiku. Kao jedna vrsta zahtjeva moralnog koji se postavlja pred znanstvenike. Zato da neko ne bi to bio kao opoziciju. Komplementarno nešto. Pa da, kao jedna vrsta zapravo etičke norme. Rešili smo jednu trećinu pitanja o etičnosti. E, u odnosu unutar, oprostim, može, samo da kažem, ako neko ima pitanja, može već sad pitati, nije problem, ovo interaktivna rasprava. Da. Vi ste zapravo sad dotakli jednu temu, a to je kako uopće etički kriteriji mogu definirati znanost, odnosno utjecati na znanost. Da ovi dvojica nisu to popili, možda mi do dana današnjih ne bi imali neku hipotezu testiranu, odnosno dokazanu. E sad, postavlja se odmah pitanje, je li uopće dobro stavljati etički kriterij unutar znanosti, odnosno može li etički kriterij kočiti napredak znanosti? Pa, mogu u nekom smislu, je ovo još detaljniji primjer zapravo. Ako se gleda recimo nacistički eksperimenti koji su rađeni na ljudima, neki od tih rezultata zapravo možda su korisni bili, u smislu da su nešto je napravljeno što je bilo grozno i za osobi monstruozno, ali dao je rezultat. Da li etički mi imamo pravo i da li je dozvoljeno da mi koristimo rezultate, to bi zapravo možda pomoglo nekome, zato što ti rezultati mogu biti korisni, a s druge strane, ako koristimo te rezultate, mi zapravo na taj način ukrabujemo nekoga ko će u sličnoj situaciji raditi te eksperimente, tako da imamo konflikt vrijednosti i neko je nejasno koji je odgovor točan, ovisi o konkretnom primjeru, vrlo kompleksna situacija. Hvala. Da bi zapostavili našeg trećeg govornika, doktora Košnjaka, evo nekog pitanja iz ove drugog dijela teme, zato to je pitanje, kako je navedeno u naslovu, etika znanosti. Kao isto neko ko se znanstveno bavi pitanjem filozofije znanosti i tako dalje, po vašem mišljenju,
Je li etika znanje, možda mi nešto zapravo, govorili smo sad zapravo primjeni etice, etike od njenom poziv položaju unutar znanosti, a ona kao nekakva samostalna znanstvena disciplina. Hvala na pitanju, ja sam dobro uvuči krupir, to je ovoga. Svakom etičaru ovo jedno pitanje koje, mada što ne bavim izadno etikom, koje je zadnje pitanje koje bih htio dobiti, jer se kod toga naravno ovom kopija. Etika kao znanost, filozofi vole na pitanje odgovarati pitanje. Dakle, što podrazumijamo u znanosti? Ako tu impliciramo da je znanost samo prirodna znanost, fizika, kemija, biologija, koja ima svoju specifičnu metodu, a posebno eksperimentalnu metodu, testiranje svih hipoteza, on u tom slučaju nije znanost. Kao i politologija, ili da se može koji se eksperiment. Tako, jer obično, dakle, svakom pitanju, kao što je kolega Sesarić rekao, dakle, postavljanje pitanja se na neki način nešto uvijek implicira. Jel? Dakle, pitanje da je etika znanost u sebi već ovisi gdje se postavlja. Dakle, ako pretpostavljamo da je znanost samo prirodna znanost sa svojom specifičnom metodom, onda tako u tom slučaju ne. Ali pri tome, naravno, ne trebamo zaboraviti da postoje i druge znanosti, ono, dakle, što je kod nas, ovoga, govori se kao humanističke i društvene znanosti. U tom smislu, etika je legitimna znanstvena disciplina, odnosno poddisciplina određenih dakle, znanosti koje smatramo humanističnim znanostima. Ona ima svoju metodu, ona zasigurno ne testira svoje. Ali, dakle, ona ima metodu opažanja, ona ima metodu generalizacije, u tom smislu možemo smatrati nekakvim korpusom objektivnog znanja. Dakle, u tom smislu etika je znanost, jer i to isto nije, dakle, samo pitanje subjekta. Postoje u etici od, dakle, ranih antičkih vremena, pa do danas ipak nekakav napredak, u tome je slično prirodnom znanosti. Dakle, postoje nešto što se zove konsenzus u etici. Dakle, nije da je stvar etike samo pitanje subjektivnih platnih ili nekakvih sudova. Dakle, postoje i napredak u etici i postoje i konsenzus. U tom smislu nije puno različito od prirodne znanosti, mada nije bolje bi povjerovao da prirodna znanost ima tu metodu koja je postoje objektivna. Na neki način, ako gledamo, znanstvenici s jedne strane vole, dakle, o prirodnim znanostima govoriti u smislu mi imamo objektivnu metodu i ne ovisi o konsenzusu. Ali ako pogledate rasprave o klimatskim promjenama, ja termin argumentum konsenzus znanstvenika. Tako da u mnogim elementima, dakle, to je etika je objektivni nekakav korpus objektivnog znanja koji možda doduše eksperimentalno ne testira svoje hipoteze. Ali ima nekakvu svoju povijest, ima nekakvu svoj napredak, ima nekakav konsenzus, ima nekakav fond znanja nekakvih ipak stvari i ideja u kojoj postoje nekakve suglasi. Dakle, u tom smislu da. Ako smo u nekakvom scientističkom raspoloženju, da su u znanosti samo prirodne znanosti, onda tako ne. A onda zapravo većina... Nismo sigurni. Većina toga što zapravo je ljudski rok do sada napravio, onda po tom modelu ne bi isto također kada smo da postoje znanje. Ne bi podržao tako. Evo, kratko, dobro sam naučio. Da se nadruži, pa ćemo još neka zatira pitanja za vas. Puno stvari u medicini mi ne možemo dobiti pokusom, nego morate etiologiju, dakle uzor bolesti, nećete testirati, nećete dati polovici, da puši 20 godina polovici, da ne spada da vidimo ko će dobiti rak, nego to radite metodama koje su opažane, kohortne studije itd. itd. Dakle, to je isto pitanje znanosti, jel, a s druge strane mislim da je etika i kao znanstvena disciplina bitna, jer ona se može nas pomoći da se suočimo sa novim stvarima. Eto, mi sad u medicini, vi ako prijavite projekt na Obzor 2020 i ako radite sa humanim embryonic stem cells, dakle sa matičnim stanicama iz humanih embrija, prvo to se ne može raditi ako su direktno nabavljene iz embrija, a drugo morate imati posebne dozvole, posebne etičke evaluacije itd. itd. A šta će biti sa CRISPR tehnologijom? Dakle, danas imate posebnu metodologiju gdje se vrlo lako i na vrlo jednostavan način može umetati nova genska materija u DNA koja može potpuno mijenjati i biljke, životinje, ljude. Dakle, vi, što je nekad jako bilo kompleksno klonirati i stavljati male nedne unutar gena, danas to možete napraviti skoro za pola sata jednostavnu tehnologiju koja košta 3 zore. Znači, to sad budu, to je recimo sad izazov, jer to nije još ne definirano ni u jednim etičkim
prijavama, postulatima, dozvolama, obveze, potpuno nova tehnologija koja treba, koja očito ima svoj benefit, ali ima i jako velike rizike koje su svjesni oni koji to izvrši iz strane. No? Još pitanje za dr. Kožnjaka. Kako bi zapravo odredili taj odnos etike i znanosti, odnosno kako etika određuje znanost? Mislim da jedno pitanje da li je etika znanost, to ono što smo sada govorili, a drugo je pitanje da li etika treba biti utemeljena na znanosti. Pretpostavljam da ste mislili dakle, na taj jedan odnos. Naravno, tu postoje različiti ekstremni stavovi, ali postoje nekakav srednji put. Naime, ako govorimo o prirodnim znanostima, po sebi, one su vrijednosno neutralne. Dakle, to moramo priznati. One su vrijednosno neutralne. Otkrivanje činjenica o prirodi, same činjenice po sebi su neutralne. Postoji u etici nešto što se zove naturalistička pogreška ili postoji nešto što dolazi od Davida Huma koji je stari filozof, koji je rekao on je rekao dobro da je nemoguće, ali trebamo imati dobre razloge kada i od činjenica o prirodi izvlačimo nešto o tome kako bi trebali živjeti, ono što je moralno opravdano ili neopravdano. Dakle, tu postoji jedan veliki problem o načelnoj mogućnosti utemeljenja etike na temelju znanstvenih spoznaja. Znanstvene spoznaje činjenice po sebi vam ne daju nikakvog uputstva bez, da tako kažemo, dodatnih pretpostavka koje dolaze izvan samih prirodnih znanosti. Primjerice, uzmimo darwinističku teoriju i primjerice preživljavanje najsposobnijih, najjačih. To je očigledna činjenica prirode. Da li to znači da primjerice moramo odustati reći, eto, tako je to u prirodi, zašto bi se obazirao konkretno kod svojih sunarodnjaka, kod svojih susjeda, ako je neko slab, ako pati, ako je hendikepiran, ako je bolestan. Dakle, činjenica prirode je, dakle, preživljavaju najsposobniji. Dakle, automatski ne možemo, osjećamo nekako, bunimo se protiv toga da takva nekakva činjenica prirode bude. I primjerice činjenica da postoje različiti ljudi, postoje ljudi koji su pametni, manje pametni, sposobni. To je činjenica nekakva koja dolazi iz različitih psihologije i biologije. Tako. Da li to znači da automatski moramo investirati da tako mi moramo svoj život podrediti? Prema tome. Dakle, utemeljenje etike na znanosti nije nešto što je a priori dano, nešto što je samo po sebi jasno, jer same činjenice su vrijednosno neutralne, a nažalost povijest nas upozorava da su postojali ova dva primjera koja sam spomenuo, nažalost u povijesti čovječanstva su oni bili zlovako zlorabljeni. Kolega Sesedić je spominjao i eugeniku, i određeni politički sustavi koji su se zasnivali na prevlasti jačega, preživljavanja, sposobnije i tako. Međutim, mislim da nije toliko stvar pesimistična, da postoji nekakav srednji put, imali smo jednu raspravu u kafiću prije ove tribine. Primjerice, o moralnom opravdanju smrtne kazne. Mi možemo reći, eto, Biblija nam kaže, ako smo religijski skloni religijskim moralnom kodeksu, reći, kaže se oko za oko, zub za zub. Pa možemo na taj način opravdavati ili gledati. Eventualno, benefit smrtne kazne je nekako opravdanje. Međutim, postoji drugi način. Postoji ovaj način gdje etika može surađivati sa znanosti. Primjerice, zagovornici smrtne kazne će vam često reći da je to dobar primjer koji dobra opomena koja reducira stopu kriminala i tako dalje. Ali postoje brojna istraživanja od socijalne psihologije i kriminologije na dalje sve pokazuju da to nimalo ne reducira stopu kriminala i tako dalje i tako dalje. Mislim da između ekstremnih krajeva, kada se smatralo da etika zapravo da se iz nekakve činjenice, da ne mogu nekakve moralne vrijednosti sudovi sa
izvlačiti, pa do toga da je etika posve nezavisna disciplina koja ne bi trebala imati. Mislim da većina etičara danas, većina ljudi koji se bavi s tim, imaju nekakav srednji put. Da je to jedna dobra kohabitacija, odnosno da je to jedna suradnja u kojoj, dakle, sve što smo sada spoznali smo i na razini etice, etike promišljenja stvarnosti, promišljenja činjenica, danas koje smo otkrili. I onda u povratnoj vezi iz etike, naravno, vraćali se prema samim tim činjenicama. Hvala, doktor Božnjaku, sad ću još jedan turus pitanja, pa ćemo otvoriti za publiku. Evo da ja bih pokušao to malo sumirati. Znači, ako smo oko nečega zapravo se složili, zapravo tu postoji taj imperativ težnja za objektivnošću po pitanju znanstvenih istraživanja, važnost, objektivnosti. E sad, ono mene što zanima zapravo su dva faktora, dvije stvari koje mogu utjecati jako, pa reći negativno, na pitanje objektivnosti u znanstvenim istraživanjima, pa time i etiku i čestitost. Prvo je nered kratko dotaknuo, to je to pitanje ideološki stajališta. A mene sad zanima nešto drugo. Spominjali smo zapravo tu posebnošnju komercijalizaciju znanosti, koja vam reći sublimira se onome na čelu publish or perish. Znači, mi imamo u znanosti biti jedan jaki potrebu za jednom produktivnošću, imamo vrlo nemilosrdnu konkurenciju biti ljudi koji se bore za novac, za istraživačke projekte, za pozicije itd. A s druge strane, također plus to imamo činjenicu da znanstvenici, meni se čini naročito oni društvenjaci, nisu više ideoloških stajališta, to su ipak ljudi koji imaju svoje razmišljanje da ne pa evo, pitat ću svoje troje, počet ću doktorice Marušić, zapravo utjecaj te jake imperativa komercijalizacije i borbe da vi samo morate biti producirati rezultate, kao i utjecaj zapravo činjenice da vi sami imate nekakva ideološka stajališta koja zapravo nije baš tako lako apstrahirati od toga kad provodite nekakva istraživanja poslovna koji imaju neku političku implikaciju. Dobro, nije baš to često u medicini, nema neku političku implikaciju. Dobro, u medicini isto tako je, medicina je politika. Isto tako i ono, mi uvijek volimo kao govoriti protiv farmaceutskih kuća, ali s druge strane treba se priznati da način na koji se testiraju lijekovi, na koji se testiraju nove intervencije u medicini, je upravo je napravljen tako da mi što više smanjimo pokušaj sustavne pogreške i ljudskog čimbenika, tako da mi znamo da kad se radi kliničko ispitivanje, da postoji barem 25 vrsta sustavne pogreške, dakle toga bajasa koji će nam može promijeniti konačni ishod kliničkog pokusa. Od toga kako provjerimo pacijente, kako ih tretiramo, kako im se daju intervencije, zato se kaže da to mora biti dvostruko slijepi, kontrolirani, randomizirani pokus i randomizacija, onda sve moguće čimbenike raspoređujemo jednako dvije skupine da se razlikuju samo po intervenciji. I nastoji se način na koji se izvode studije, klinički pokusi, nastoji se što više smanjiti ta sustavna pogreška ili ljudski faktor. Danas, recimo, i u publiciranju radova, i u nekim strukama medicine, zapravo se počinje primjenjivati ono što su industriji znali već odavno, to su checklist. Dakle, provjera, kao što imate avionom, kad kreću, morate ček ovo. Vidjelo se zapravo da je to rješenje za neke stvari u medicini, kao što je, ne znam, sigurnost u operacijskim dvoranama, da ne dođe do komplikacije. Ako razvijete jednostavnu checklistu šta se sve mora u kiruškoj dvorani napraviti, možete da je primjenjuju studenti za vrijeme trudnosti s kirurgije spasti jedan život. A može li zapravo sustav spaliti na mogućnost ljudskog utjecaja? Može, ali onda se opet stvara vezička pitanja, informatizacija bolnica. Ej, sako, savršena stvar ćete time provjeriti da pacijent će dobiti točno miligram mlijeka koji treba, ne 10 puta više, pa da će zbog pogreške liječničke koje su uvijek moguće, dakle ne zbog namjernog krivog rada liječnika, nego zbog pogreške koja je moguća se radi u ljudskoj pogreški, da to do toga ne dođe. A onda se postoje liječnika pitanje gdje je tu privatnost mojih podataka. Može li moje podatke za psihijatrije gledati na kiruškom odjelu, može li imati pristup u sve moje podatke koje su u mome e-kartonu u bolnici ili općenito sad u e-kartonu HZZO, za koje sam danas čitali da ga je jako lako probiti da bi doći do osobnih podataka s tim osiguranika u HZZO. Dakle, nikad nije zadovoljno. Hvala. Vi ste svoje vremena i pisali zapravo jednom poznatom slučaju, ne znam ako mogu
zapravo spomenuti, na to se zapravo u slučaju jednog vrlo utjecajnog svjetskog politologa, koji zapravo je proveo vrlo zanimljivo istraživanje, i on zapravo nije htio objaviti rezultate tih njegovih istraživanja, koje su jako političku implikaciju, samo zbog toga što se nisu uklapale, nisu zapravo bile, znači, u vezi nisu zapravo bile prilagođene njegovim ideološkim stavištima. Kako to? To je primjer Roberta Patnama, koji je radio istraživanje o tome kako da li postoje razlike između društava koji imaju veliku etničku raznolikost i one koji su društva koje su unificirana. I onda je došao do rezultata zapravo da ta društva u kojima je velika etnička raznolikost, da se tamo smanjuje solidarnost, spremnost ljudi da pomogu jedni drugima, druženje. I to je nešto što je išlo protiv zapravo njegovog političkog uvjerenja da je etnička raznolikost dobra, da to obogaćuje ljude. Tako da je rekao zapravo da ne želi to objaviti dok ne nađe način kako da to pomiri i da da neko objašnjenje koje neće ljude odvesti u pravcu da zaključe da možda etnička raznolikost je problem i da možda neko društva koje su etnički raznolikije, da one imaju problem i da etnička raznolikost sama po sebi nije dobra. Tako da tu imamo taj neki vrlo eklatantan primjer da čovjek koji je znanstvenik pokušava ustanoviti kakva je situacija i ustanovi i on ne želi saopćiti činjenice svog istraživanja zato što idu protiv njegovog političkog uvjerenja. To je drastičan slučaj da imate čovjeka koji to je javno i rekao zapravo. A možete pretpostaviti koliko se često događa da ljudi to rade, a nisu i ni svjesni, ili su svjesni, ali neće to naravno reći, zato što je to nešto što neko je na neki način zapravo užasno se reflektira na njihov znanstveni integritet. Tako da tu su ti problemi kojih ima masa, zapravo ima, recimo kolega Kožnjak je spomenuo taj slučaj sa smrtnom kaznom, ima zanimljiva epizoda sa američkim filozofskim udruženjem koje je u jednoj od svojih rezolucija koje se tiču tih otvorenih političkih pitanja je zapravo donio rezoluciju nego i dva, prije par desetljeća su tražili zapravo da filozofska asocijacija staje na stavište javno obznanje da bi trebalo zapravo ljudima objasniti štetnost smrtne kazne. A smrtna kazna, naročito u Americi, je vrlo problematična i postoje argumenti za jednu i drugu stranu. Ja nemam jako uvjerenje o tome ko je tu pravo, ali mislim da nije u redu da jedna profesionalna organizacija staje na stavište o nekom otvorenom pitanju zbog toga što ta profesionalna organizacija ima ogromnu dominaciju onog političkog stavišta koje osuđuje smrtnu kaznu. A kad se gleda znanstveno, empirijski, ti podaci koji sad treba razmotriti detaljno, šta je zapravo rezultat smrtne kazne? Da li kad društva imaju smrtnu kaznu, da li to zapravo obeshrabruje potencijalne ubojice i zločince ili ne? To je stvar nejasna. Ima istraživanje koje pokazuje da da, ima istraživanje koje pokazuje da ne. Dakle, to nije situacija u kojoj neki pravi znanstvenik, a posebno neko društvo, profesionalno udruženje, će reći ovo je točno, ovi svi drugi su krivi. To nije završena diskusija, to je otvorena diskusija, to se ne može prekinuti na taj način. To je nešto što zapravo po mom mišljenju krši zapravo etička načela nepristranosti u znanosti. Može sam još jedno pitanje, da završimo. Čuli smo od doktora Kožnjaka, on je rekao možda prirodnjacima je malo lakše, ono su jednostavno neutralni. Možemo li mi društvenjaci, psiholozi, politolozi, sociolozi, možemo li mi uopće biti jednostavno neutralni? Kad je riječ o nekakvom tako vrlo važnim jako sad, samo smijem dodati, zato da je Patnam iznio te svoje činjenice, to razbija neke vrlo jake mitove koji postoji zapravo. Jer, pazite, socijalno povjerenje, temelj demokracije u zapadnim društvima, kohezija, suradnja, to je temelj socijalne države, svih onih stečevina zapada. To nije malo kad vi kažete zapravo da postoji stabilna povezanost između etničke homogenosti i socijalnog povjerenja, do razvija mitove. Tako da pitam, mogu li zapravo znanstvenici biti neutralni kad je riječ o pitanjima tako važne i velike implikacije političke? Ja mislim, moje mišljenje je da možda ne mogu zapravo
Zato što svi smo ljudi, imamo svoje predrasude i ne možemo ih se osloboditi potpuno. Dakle, znanstvenici nisu roboti koji traguju samo za istinom i koji se vode samo kriterijima koliko je nešto empirijski potvrđeno ili nije. Oni su isto ljudi koji imaju svoje slabosti i političke neke bajase. Ali ono što mi izgleda da, premda mi možemo reći to je neostvarivi ideal, ali mislim da situacija kakva je danas u znanosti, da je daleko od onoga što bismo mogli napraviti praktično, ideal nećemo nikad postići. Ali ovo što danas se događa u znanosti je daleko od toga što bi se moglo napraviti. Vrlo bi bilo jednostavno i neko elementarno bi izgledalo da trebamo očekivati da ljudi ne rade takve greške. Da neko kaže da je istraživao da li je istinito A ili je neistinito A, i onda kaže ja sam našao dokaze da je istinito A, ali ću čekati da to saopćim zato što zapravo ja vjerujem da A je neistinito, a sad neko ne mogu to pomiriti pa ću pričekati, neko onda znači da je on radio istraživanje samo sa idejom da ako bude u skladu s njegovim političkim očekivanjima, onda će ga objaviti. Ako ne, onda će ga zapravo držati u ladici. To je zapravo nešto što je tako otvoreno i direktno i tako jasno kršenje znanstvene etike, da tu ne treba neki veliki napor psihološki ili neka velika snaga ličnosti da bi se toga riješilo, to je nedopustivo. Kao isto zapravo znamo se svi za slučaj Lawrence Summersa, ekonomista koji je bio predsjednik Harvardskog sveučilišta, koji je izgubio posao kao predsjednik, bio je smijenjen kao predsjednik Harvardskog sveučilišta, zato što je u jednoj zatvorenoj diskusiji iznio ovakvu hipotezu. Ne rekao, ja nisam siguran da to što ima manje žena u egzaktnim znanostima, u STEM poljima, nego što ima muškaraca, on je rekao, ja nisam siguran da je to rezultat diskriminacije samo, ima i diskriminacije. Ja se pitam da li postoji neka razlika možda između žene i muškaraca, jer to u tom smislu ne da su žene manje sposobne, nego da je disperzija statistička kod žena manja nego kod muškaraca, što će onda dovesti do rezultata da u tom nekom kao desnom polju te zvonovnike distribucije, da će zapravo ispasti zbog te manje disperzije kod žena, da će zapravo biti više muškaraca koji zadovoljavaju te neke jako kompetitivne kriterije. On nije tvrdio da je to istina. On je rekao, mene zanima da vidimo neke podatke, da li možda ima nešto u tome. To je bilo dovoljno da se njega smijeni i da zapravo ljudi nisu napravili od toga skandale, rekli, pa čekajte, ne možete čovjeka smijeniti kao predsjednika Harvarda zato što je rekao da želi ispitati da li je to točno. Nije uopće tvrdio. I to je bilo dovoljno. To pokazuje koliko je ta presija zapravo na neke stvari koje ljudi vjeruju, koje mediji šire i koje neko su jednostavno postale svetinje koje se ne smiju dotaknuti. Ja ću vam jedan biti određeni, bit će vjernost određen, pa što je to jedna prava mentalna tiranija političke korektnosti. Pa ja bih se složio, da. Još, mogu samo da još dok je složen, pa ću otvoriti. Možda samo da napomenem da ono kad sam govorio o smrtnoj kazni, ja ne mislim da je kolega Kožnjak zapravo se opredijelio sa jednu stranu. Ja nisam njega u tom tipu kad sam kritizirao tu jednostranost. Mislim da je kolega Kožnik sasvim jasno opisao situaciju da postoje argumenti za jednu i drugu stranu, tako da neko da ne bi se shvatilo to da je to bila kritika. Hvala. Evo još, doktor Kožnik, slušali smo da je etika duboko normativna. Znači da ona sastoji su neki normi vrijednosti, a s druge strane znanost ipak traži nekakvu možda lišenost tih vrijednosti, traži vrijednostnu neutralnost, traži zapravo tu jednu objektivnost, tako da. Kako vi tu zapravo vidite dalje taj odnos između to dvoje? Kako to, možda se to pomiriti? Zapravo mislim da bi istina više bila, bez obzira što sam na početku rekao da su prve znanosti i vrijednosti dakle, činjenice prirode su vrijednosti. Naša empirija je drugačija, pa onda mi moramo da... U tome smislu. Ja mislim da se to može pomiriti kao što se svaki kompromis može pomiriti time da na neki način oslabite obje strane.
govoreći recimo kao filozof znanosti sa izrazitim interesima u sociologiji znanosti i psihologiji znanosti, priča o apsolutnoj objektivnosti znanosti, mislim da nijedan ozbiljan povjesničar i filozof znanosti ne barata sa takvom vizijom znanosti. Dakle, znanost niti je sama prirodna znanost toliko apsolutno objektivna, a po tome različita od primjerice etike i ko što i sama etika nije toliko subjektivna tlapnja koliko ovoga bi se voljelo vidjeti. Sad, za dokazivanje toga nemamo pretjerano, dakle, ali povijest znanosti je prepuna primjera kada ovo što smo govorili, ne samo osobne nekakve predrasude, tako, nego jedan socijalni kontekst, jedan širi politički kontekst izravno utječe na tijek, tako kažemo, znanstvenog opisa prirode. Postoje čitave studije, ja mislim da bi se knjižnice mogle napuniti time da se, odnosno pune se knjižnice toga, da se pokaže na koji način taj kontekst i vrijednosti i politički sustav i tako utječu, čak i na razini ono što vjerujemo da je najobjektivnije primjerice na razini atomske ili kvantne mehanike, povijest kvantne mehanike, prepuna takvih slučaja. Gdje se taj politički kontekst je određivao, dakle, ne samo tempo istraživanja, ne samo na neki način, nego i sadržaj samo znanstvenog znanja, ali mislim da to sad jedna šira tema. Ja mislim da se kompromis, dakle, postiže ono što sam na početku rekao time, da ja osobno, po mojem mišljenju, smatram da niti je prirodna znanost toliko objektivna koliko bi mi voljeli vidjeti, niti je etika toliko subjektivna koliko bi ovoga također neki htjeli vidjeti. Mislim, to je uvijek narav kompromis. Hvala. Evo, ja se nadam da smo bar nekako uspjeli odgovoriti na ovo zahtjevno pitanje iz naslova ove debate. Otvaram pitanje za raspravu s ovom naravno, ono što smo pričali o nekakvim standardima komunikacije, isto nekakvim standardima komunikacije, to čisto samo se ukratko predstavite, to je to kad postavite pitanje, pa evo ja sad otvaram slobodno pitanje. Znači, mislim, sigurno imamo jedno pitanje skroz dolje, pa možda da pustimo, ti si mislim da već dosta pitao, pa mikrofon. Ja sam Mirko Jakić, profesor doktor i tako dalje sa svim tim titulama, Mirko Jakić sa Filozofskog fakulteta u Splitu. I ja zapravo nemam pitanje, imam samo jedan kratak komentar, moguće pomoć, ja se isto bavim filozofijom znanosti. Ja bih se složio s tim da znanost nije tako objektivna kako bi to neki znanstvenici htjeli ili prikazali. To je jednostavno nemoguće. Naime, ne postoji objektivni jezik opažanja. Tako nešto ne postoji. Takav pozitivistički ideal je nemoguće. Svaki naš opis ovisi o određenoj teorijskoj postavci. Ili što je jedno davno rekao Albert Einstein, fizičar ne može ni mjeriti ono, niti zamijetiti ono što mu teorija ne dozvoljava. S druge strane, ovo također se složio i s tim da ni etika nije tako subjektivna kako bi neki mislili. Što se tiče eventualnog zasnivanja etike na znanosti, to je, mislim, stvar daleke budućnosti, ako je uopće ikad dostignuta. Ono što je najbliže u znanosti mentalnosti i što istražuje mentalnost je zapravo psihologija, zajedno sa neurofiziologijom i tako dalje. Ono sve što zapravo psihologija danas može reći o tome je da su to viši kognitivni procesi. A to je naše znanje. Mi daleko od toga više ne znamo o tome, nego što znamo.
No, nekakav konsenzus, ja ne volim riječ kompromis. Ipak o etici postoji. Ne postoji nepravedna pravednost, ne postoji nepristrana pravednost. Pravednost je barem nepristranost. Rekao bi John Rawls, ja o tome malo znam više, moj sin koji se s tim bavi, hvala vam na pažnju. Hvala ti, hvala ti. Još jedno pitanje, da ćemo dati mi slovo ovo. Evo Bože, zapravo vi ste već spomenuli jednu, znači spomenuli ste problem ovaj pitanja, odnosno usporedu ženskih, muških sposobnosti u znanosti. Ja povukam jednu paralelu. Dakle, najnormalnija stvar, znači, postoji jedna paradoksilopita, bolje rečeno, s jedne strane. Najnormalnija stvar je reći crnci bolje trče od bijelaca. To je danas u sportu najnormalnija stvar za reći. E tako. Niko to ne smatra rasizmom, jer je jednostavno objektivno tako. Crnci su prosječno više i statistički prosječno bolje trče. To uopće nije upitno pitanje za postaviti, nije upitno za mjeriti, mjereno je na svakim olimpijskim igrama, na svakom velikom natjecanju, mi zapravo to mjerimo. Niko to ne smatra diskutabilno. Ok, s druge strane, kad kažete, ili ja kao znanstvenik kažem, ok, danas postoji jako puno inicijativa za posebne programe za žene u znanosti. Jer mora biti dovoljno žena u znanosti. Ja odmah postavljam pitanje mjere, dakle što je dovoljno. I kažem, ok, ajmo mi sad izmjeriti, znači nekakav skup objektivnih kriterija, ko realno ima bolje sposobnosti. Gdje pretpostavljam da možemo razviti takav sistem, ali s tom hipotezom. Dakle, jednostavno izmjerimo ko bolje trči, odnosno ko bolje radi neki posao. Ja ne vidim fundamentalan problem u tome da se jednostavno izmjeri da je biološki, neovisno o podrijetlu, da žene mogu bolje raditi određenu, neku znanost, ne znam, medicinu, muškarci mogu bolje raditi matematiku. Da se to jednostavno statistički utvrdi. Ja nemam moralni problem sa tom činjenicom i sa mjerenjem te činjenice. Ali mogu se stati uz drugu poziciju feminističkih kritičara znanosti pa reći je, ali muškarci su jednostavno stoljećima razvijali znanost, pa bilo kakav kriterij koji ti razviješ je zapravo posljedica te muške znanosti. E sad, kako bi odgovorio na to pitanje? Odnosno, da se vratim u praksu, jer vi smatrate da je ok, znači svi vas troje pitanje. Jer vi smatrate opravdanim, recimo, postojanje uopće nekakvog fonda koji promiče više žena u znanosti. Zar to nije neka vrsta diskriminacije opet? Ne znam ako ja mogu prvi, meni izgleda da ne je nužno, argument zapravo onih koji zagovaraju to. Oni kažu, mi hoćemo zapravo inicijativu da bude više žena u znanosti zato što mi smatramo da imamo dokaze i mi ih predočujemo da situacija u kojoj ima manje žena u tim egzaktnim znanostima nije rezultat toga da one imaju drugačije interese. Ili da neko, možda neko nisu baš sklone toj vrsti znanosti. Mi imamo dokaze zapravo da se radi o tome da su žene diskriminirane još uvijek, ne možda kao prije, ali to je područje u kojem treba raditi. Recimo u filozofiji je ogroman pokret, užasno veliku većinu filozofa ima iza sebe, da filozofija ima ogroman problem sa ženama, zato što ima vrlo malo relativno, zapravo kad se gleda u humanističkim i društvenim znanostima, filozofija najlošije stoji u pogledu procenta žena. I to je ogromna većina filozofa je prihvatila da je to rezultat nepravde, diskriminacije, da postoji šovinistička neka ili podsvjesna ili potuljena ili nekako ne tako jasno artikulirana, ali politika koja onemogućuje ženi da jedini način koji se može razriješiti je da se napravi neki pozitivan napor da se to zapravo promijeni. I ja imam članak koji sam s jednim kolegom napisao i objavio prije nekih godinu dana, u kojem mi pokušavamo
oboriti te argumente i dokazati zapravo da nema u stvari empirijskih podataka koji bi potvrđivali tu ideju da postoji diskriminacija. Tako da nismo zapravo uspjeli uvjeriti baš puno ljudi, ali to je bio jedan pokušaj. Ali kažem, ona neka većina ljudi u filozofiji, a mislim da je u znanosti je ogroman procent znanstvenika koji smatraju da neko nešto nije u redu, premda se to ne može tako jasno dokazati. Postoje uvijek ideja, postoje implicitne asocijacije, postoje neki što se zove stereotip prijetnja. Da neko su žene izložene tome da ih se drugačije gleda, pa zbog toga one neko imaju neko problem, pa onda ne mogu zapravo dati rezultate koje bi inače dali, zašto osjećaju tu predrasudu od strane muškaraca. To se ne može mjeriti, to ima užasno puno metodoloških problema, ali hipoteza je užasno popularna zato što je to jedan način, možda jedan od malo načina da se sačuva ta tvrdnja, nešto nije u redu, trebamo pozitivnim nekim naporom pokušati to ispraviti, tu nepravdu. A pitanje je da li uopće ima nepravdu. Ja sam zapravo i žena u znanosti i volim znanosti i ne mislim da sam prikrećena za to da sam žena. Ali s druge strane mislim da je zapravo nemoguće to izmijeniti statistički dokaz. Neke stvari možete naći da su genetska podloga mišićnih vlakana u crnaca je drugčija nego bijela se da oni bolje zato trče. Ali situacija sa ženama u znanosti je toliko kompleksna da vi ne možete dobro bilo šta izmjeriti i testirati i statistički dokazati jer je doista postoji diskriminacija, koja je one vrste, je to zbog toga što postoji diskriminacija ili što žene imaju druge prioritete ili drugčiji, ono što bi mi u medicini zvali ishode koji su relevantni za pacijenta. Šta je kome važno i šta ko može u kontekstu situacije u kojoj se nalazi. Tako da ja mislim da, kao što ste govorili za smrtnu kaznu, mislim da nema dokaza u primjeru i za drugu stranu, nego bi trebalo biti mogućnost da postoje jednake mogućnosti, pa oni koji žele da ih uzrastu. A da ne mora žena biti u stanu zato što mora, ili da žena mora ići u politiku da ih bude 40%. Ja osobno smatram da bi na fakultetu žena bi žena biti političan. Moje ste samo jedan dodatak, prije nego što kolega Kožnjak isto stoči. Meni izgleda da ste u pravu, da neko mi ne znamo zapravo, ne možemo pozitivno tvrditi da ima diskriminacije ili da nema diskriminacije. Ali neko meni izgleda u situaciji kad mi ne znamo šta je, onda neko nije racionalno ponašati se i poduzimati mjere kao da postoji jaka diskriminacija. A pogotovo zato što postoje druge grane znanosti kao što su psihologija i recimo pedagogija i puno drugih zapravo znanosti u kojima su žene dominantne, imaju 70, možda nekad više nego 70%. Neko onda dolazimo u apsurdnu situaciju, tamo gdje su žene u velikoj prednosti, onda neko to je u redu, nema problema, a tamo gdje su žene u manjini, tu je diskriminacija, što ćemo onda dovesti do toga da žene moramo dovesti recimo u STEM poljima na 50%, a u psihologiji će ostati 75% žena. To neko meni izgleda neko nerazumno u situaciji kad, kao što vi kažete, mi ne znamo točno što se događa, ali neko ne možemo tjerati u jednom pravcu bez dovoljno dokaza da nešto tu nije u redu. Da, sad ste mi ukrali zapravo ovaj zadnji dio što sam htio reći. Dakle, problem je distribucije, odnosno ograničavanje područja istraživanja. Dakle, ovo što je kolega Sesanić rekao, dakle, postoje brojne grane u prirodnim znanostima, biomedicina, biokemija, psihologija, dakle, gdje dominira žene u nastavno muškaraca, to se ne postavlja kao nešto problematično. Dakle, a vezano uz to je dakle ono pitanje što ste vi prvo postavili, da li je legitimno istraživati eventualne različitosti, kognitivne, socijalne ili bilo kakve druge razlike koje dovode do toga da po različitim rodovima ili spolovima, dakle, ljudi biraju različita područja.
Ja sam u zadnje vrijeme dosta u psihologiji i znanosti, mi je žao što je za predsjednika, naravno, ali postoje primjerice prošle godine Handbook of the Psychology Science koji govori o tome, i postoje istraživanje o tome, dakle, kako su različitosti i kognitivne i socijalne, tako da. To je pitanje načina da li je legitimno istraživati tako nešto ili ljudi nekakve političke korektnosti koja vlada, to je nešto što je zabranjeno. Mislim, začudili bi se poslije različite istraživanja, ne samo po rodnom ili spolnom faktoru opredeljivanja prema različitim područjima, postoje primjerice različite psihološki profili, zašto netko uopće opredeljuje za prirodne znanosti, ili, a ne za društvene ili humanističke. Postoje takozvani modeli primjerice znanstvene eminentnosti, koji su zapravo rekli, duboko uvredljivi kolokvijalno, gdje kaže da je jedan od temeljnih uvjeta da ste eminentno znanstvenik agresivnost, neprijateljski stav itd. Dakle, postoje psihološki upaljate faktori, način na pitanje da li je tako nešto legitimno istraživati. Dakle, postoje u zadnjih 20 godina unutar psihologije znanosti, brojne istraživanja, meni je drago da ona postoje. Dakle, to je sad otvoreno različitih tema, samo možda još jedan ovo kad smo govorili o tim nekim kvotama. Razgovarajući sa kolegama vani, gdje se primjenjuje pozitivna diskriminacija, ponekad se dođe do situacije gdje, primjerice, neke pozicije muškarci imaju 1:2 šansu dobiti poziciju. Pozitivna diskriminacija dovodi do toga da se ti odnosi malo poremete. Dakle, ko što je moralno dvojbeno po meni i ne dopustilo da ako postoji kriterij prema ženama, da se ne dozvoli, da bi ovo je isto jedan problem koji u posljednje vrijeme, recimo kolega Vanja, gdje je to malo aktivnije se provodi, došlo je to tako jedno iz razbira, dakle da je odnos nekde 2:1, da imate pola manje šanse ako ste muškarac za neku poziciju, što opet možda bi trebalo postati jedno tema za razbira. Tu je sad puno toga otvoreno. Mislim, ako mogu reći u obzoru 2020, ne govori se o pozitivnoj diskriminaciji žena, nego se općenito govori o spolu. Dakle, ako tim ima previše jednog spola, bolje prolazi onaj projekt koji ima bolju ravnotežu spolu. Dakle, nije samo orijentiran na... To je danas postala norma, čak Hrvat, naš izborni zakon kaže na listama mora biti 90% manje zastupljenog spola, on ne kaže koje je. To bi biti ta postava, malo univerzalnije. Evo, kolega. Poštovanje doktor znanosti računarstva, dao bi jedan primjer iz Beča, tehničko sveučilište u Beču. Tamo također postoje te nekakve norme da 50% mora biti minimalno žena. Sad dogodio se problem da je na fakultetu informatike bilo ukupno 5 profesorica, a njihovi odbori, nazvači birokratski, koji uglavnom su gubitak vremena kako su ih svi opisali sred odbora, imao prilike 10 ljudi. Tako da je tih 5 profesorica praktički bilo prisiljeno biti na svim tim sastancama. Tako da su praktički bile, nisu imali mogućnost obavljati svoj znanstveni i nastavni rad zbog previše tih sastanaka. To više ne zvuči kao nekakav dobar potez, praktično više zvuči kao nekakav muški lobby koji je uspio naći načina da spriječi to malo žena u znanosti da išta napravi. Sad, jel smatrate da da takvim umjetnim postupcima, znači vidjeli smo i negativne stvari s obe strane, mislite li da tako umjetno se može postići nekakva takva ravnopravnost ili je bolje pristup nekakvim drugim načinom? Tako ja mogu reći sa stavišta medicine. Mi nikad ne treba biti sigurni da ćemo imati dovoljno dobre dokaze, pogotovo za tako nešto. Ali vi morate to jedne kvotu. Ja vjerujem da odluke kad su se i donijele o pozitivnoj diskriminaciji i slično, da one su napravljene više dobra nego zla. Jer su pokušale riješiti neki problem koji možda nije najbolji tad. Nije najbolji, pa ćemo to vidjeti za 2 godine, pa ćemo to promijeniti ili za 10 ili za 20, ali vi morate u nekom trenutku donijeti odluku. Recimo, problem kod vas i filozofskog društva, to je ne bi trebalo donijeti zaključak o tome o smrtnoj kazni jer postoje
dokaze za jednu i za drugu stranu, mi tako ne možemo funkcionirati u medicini. Vi morate sutra nešto pacijentu dati, morate mu dati lijek. Ja, i uvijek postoji dvojba, jedan lijek nije binaran, ovdje sve je ono kao Bajesova statistika, sve ima neku vjerojatnost. A vi tu vjerojatnost morate primijeniti u odluku o pacijentu koji je binaran, ili će to ili raditi ili neće raditi. I to je prilično kompleksno jer vi morate vidjeti odluku koja je možda kriva u tom trenutku. I zato trenutno danas medicina kad se gleda kako ona funkcionira, ona nastoji, takozvanim sustavnim pregledima i meta-analizama, sintetizirati sve postojeće znanje o nekoj intervenciji. Dakle, i dobro i loše, i umjesto puno malih istraživanja napraviti kao jedno umjetno veliko, to jest meta-istraživanje, i isto ga izvući naputak za praksu, koji će se promijeniti kad se nama promijene dokaze. I to je ono kao evoluirajuće znanje, gdje onda naše odluke se mijenjaju u odnosu na to koje mi znanje imamo iz toga što smo možda i pogriješili i što nismo pogriješili. Ali odluke morate donijeti neke stvari, nastojite pokušati riješiti. Što isto mislim da je relevantno i da i nije toliko krivo koliko god je možda nekad i pogrešno i nije zasnovano na to. Ali je napravljeno u najboljoj naciji. Tako je popločan. A možda i vrati? Možda i vrati. Ja moram reći da se, ja ne slažem sa time da je bilo više dobrih rezultata nego loših, nego dobrih rezultata sa pozitivnom diskriminacijom. Ako pogledamo u vezi sa rasom, affirmative action, pozitivnu diskriminaciju u Americi, ona je počela zapravo za vrijeme predsjednika Lyndona Johnsona 1964. godine, mislim da je on proglasio zapravo da treba napraviti affirmative action i rekao da je to samo privremena mjera dok se ne uspostavi ravnoteža i dok se neko taj rasizam neko ne eliminira, koji on zaključio da je postojao u ono vrijeme jako i da je čak i na fakultetu. Dakle, 50 godina nakon toga mi još uvijek imamo pozitivnu diskriminaciju. Vrhovni sud Sjedinjenih Država je prije 10 godina donio odluku da se na University of Michigan, bila je tamo velika svađa oko toga da li je u redu pozitivna diskriminacija ili ne, sud je donio odluku da je u redu za sljedećih 15 godina. Mislim, to nema zapravo izgleda da će se to promijeniti. Uvijek je rok, to se pomiče, to je ono jedan manji problem. Ali ima dva zapravo principijalna i intrinzična problema sa pozitivnom diskriminacijom. Jedan problem je u tome da to šteti zapravo ljudima, muškarcima recimo, ako je pozitivna diskriminacija žena, imaćete u puno slučajeva situaciju da zbog toga što se to tako umjetan i na neki zapravo imperativan način zapošljava žene, da će biti situacija u kojima će muškarci zapravo biti bolji kandidati i neće biti izabrani i možda neće imati karijeru u znanosti, što će možda biti šteta da oni napravili odličan posao bolji nego žena koja je izabrana na osnovi pozitivne diskriminacije. Druga stvar je da je to štetno za žene, što se vrlo rijetko zapravo spominje. Zato što ako postoji pozitivna diskriminacija, onda mi znamo da postoji sustav koji uključuje to da mnoge žene se zapošljavaju premda po objektivnim kriterijima da prvo one ne bi prošle u selekciji. Šta je implikacija toga? Implikacija je zapravo da sve žene koje rade u tom području su pod velom sumnje, zato što se ne zna da li je jedna od tih žena došla po svojim karakteristikama, da je ona zapravo dobila u fair kompeticiji sa svim drugim ženama i muškarcima, ili je ona zapravo ono što se kaže beneficiary of affirmative action, znači da je ona zapravo imala prednost koja je dana, dakle neko, ako je ona imala prednost, i ako je ona došla u poziciju da je dobila posao, da nije zapravo najbolji kandidat, onda je lako moguće da će u sljedećem koraku ona se slabo snaći na tom poslu, biti frustrirana zato što ne daje rezultate kao drugi i onda neko stvoriti situaciju u kojoj ona, recimo ako je izabrana na Harvard po pozitivnoj diskriminaciji, ona će biti zapravo nesretna u svojoj karijeri zato što će vidjeti da ne zadovoljava te vrlo visoke standarde. A da nije bilo pozitivne diskriminacije,
ona bi možda bila odličan profesor i stručnjak na University of Ohio State University, koji nije taj dan Harvarda, ali ona bi zapravo bila tako da postoji taj fenomen koji Thomas Sowell, crni sociolog, opisuje, takozvani mismatch. Da imate situaciju zbog pozitivne diskriminacije, jedna grupa ljudi koji bi bili dobri na jednom nivou, recimo na nivou dva tih najkvalitetnijih sveučilišta, dolazi na number one. Oni koji bi bili dobri na number three dolazi na number two. I tako oni se svi pomiču i svi su zapravo u situaciji gdje ne pašu. Da oni ne mogu zapravo biti u kompeticiji sa svojim kolegama na fakultetu, stvara zapravo sustavni problem za tu grupu i uništava im samopouzdanje, stvara sliku o njima kao ljudima koji je u jednoj grupi koja na neki način ima problem. Dakle, to se ne sagledava, to su ozbiljne implikacije koje štete grupi koji se želi pomoći pozitivnoj diskriminaciji. Još jedno pitanje. Dobro večer svima, pozdrav gostima, pozdravljam i svog rođaka gospodina Sesarovića. Ja sam Željko Sesarović, profesor filozofije i sociologije. Evo ovako ću. Zanima me, evo ovako, ovaj jedan etički diskurs u odnosu na mogućnosti kloniranja u medicini. To je prema današnjem standardu i pravilima zabranjeno. Dakle, vi ne možete, nisu dozvoljena, barem što se tiče Europske unije, a postoje neke zemlje u kojima danas u Americi jest dozvoljeno u nekim istraživanjima raditi eksperimente sa humanoidima i sa njihovim klasičnim stanicama. Trenutno to je dozvoljeno. Ali definitivno, zato i treba etika, da se takve stvari promišljaju. Gdje je onda granica? Eto, znanost ide da ne znam. Prosto, čite se da tako sadnije. Ja bih kao da ti baš kad ne. Baš na kraju. Baš na kraju. Dakle, nije nekako ono što sam rekao, da ne mogu danas imati stvarno tehnologiju toga CRISPR, koji je tek ono, prije par godina je napravio ogromnu revoluciju, svi su mislili da će možda u ovoj godini dođu Nobelovu nagradu, koju vam doista omogućuje da vi vrlo lako mijenjate genetski kod čega god hoćete. I to sad otvara strahovito velika pitanja. Možda je 20 godina. Još koje pitanje? Ćemo zaključiti ostav. Evo, ja mislim da možda smo se maločice pomakli od tema, mislim da nije bilo možda ovako četiri ovu temu ulovi i utjecaja političke korektnosti u znanosti. Pa evo, ja vas zamolim za da pljeske za naše govornike. Još jednom hvala vam na našem sudjelovanju, jer evo, mislim da imaš nešto reći, ja mogu zapravo hvala vam u ime organizatora što ste došli i sudjelovali na